Rukometni klub UB je danas domaćin jednog izuzetno zanimljivog takmičenja, a o čemu se radi nešto više će nam reći gospodin Bojan Maksović, koordinator za mlađe rukometne lige na teritoriji Zapadne Srbije. Što se tiče ovog današnjeg turnira, ovo je prvi u nizu turnira za kategoriju dečaka rođenih 96. i mlađe, kadeti do 16 godina. To je liga koja će igrati ove godine na četiri turnira. Prvi u nizu tih turnira je ovde na UB-u, tako da smo mi već imali ovde jednu, ajde tako da je nazovemo, inspekciju. Došli smo, pogledali malo halu, organizacione uslove. Ljudi iz rukometnog kluba UB na čelu sa predsednikom Spasićem su izrazili želju ne samo da organizuju ovaj turnir, već još i neki, tako da ćemo verovatno izaći u susret da možemo, jer blizina je, ima ovde dosta ekipa koje su blizu, moramo da vodimo računa i o tim putnim troškovima, ali svakako je dobra stvar da se na UB-u organizuje ovako takmičenje. Koliko se ekipa pojavilo danas na UB-u? Pa danas je jedan splet, malo što bi se reklo, nesrećnih okolnosti, da je trebalo da bude danas 9 ekipa i da se odigra 11. takmica. Međutim, ekipa Knez Lazara iz Kruševca, jedan dobar deo igrača ovog godišta već igra seniorsko takmičenje. Ekipa Mokre Gore iz Zubinog Potoka sa Kosova zbog ove situacije trenutne koja se dešava dole na tim prelazima nisu bili u mogućnosti da dođu. I ekipa iz Arilja takođe ima prvenstvenu utakmicu, isto imaju momke koji igraju seniorsko takmičenje, a su te tri ekipe će nadoknaditi ove utakmice koje su trebali. Inače, ovde ima 6 ekipa: UB, Gučevo, Banja Koviljača, Loznica, Metalac, Valjevo, Radnički iz Kragujevca i Župa iz Aleksandrovca. Teritorija koju pokriva ova naša liga Zapadne Srbije je ogromna, tako da deca koja i odavde vaša sa UB-a kad budu krenula po ovim turnirima imaće i lepa putovanja i malo će putovati dalje nego što je ovde neki lokalni nivo takmičenja. Takmičenje je uveliko u toku, da li ste pratili utakmice? Jesam, pratio sam ja utakmice, ja sam i odranije, obzirom da sam i ja sportski radnik i da sam predsednik rukometnog kluba Šamot iz Aranđelovca, i dosta ovakvih takmičenja se organizovalo kod nas, već sam ovu decu, većinu njih gledao i prošlih sezona, drago mi da su se uključile nove ekipe, Loznica, opet kažem, drago mi je i Metalac iz Valjeva da se uključuje jedna stara rukometna sredina. Ima tu još nekih ekipa, u svakom slučaju lepo takmičenje i ponovo posle ovog evropskog prvenstva za muškarca, a sada i ovog za žene, rukomet polako počinje da se vraća na stare staze, one koje je imao u ranijim nekim periodima ovde kod nas u zemlji. Kako organizator ispunjava svoje zadatke? Što se tiče organizacije, ja sam prezadovoljan. Mogu da vam kažem da sam bio malo i prijatno iznenađen kompletnom organizacijom, ne samo na današnji danas, nego i ova zadnja dva dana u pripremi organizacije. Znači, ovo je organizovano na vrlo visokom nivou. Mogu da kažem da klubovi koji se takmiče u mnogo višim stepenima takmičenja nisu ovako organizovali takmičenje. Ne zato što ja sad dajem izjavu za vas sa UB-a, nego jednostavno od organizacije smešta ekipa po slačionicama, ljudi koji su zaduženi za ekipe, za sudije, za organizacioni tim, znači sve funkcioniše na najbolji mogući način. I evo sad kazat ću vam, znači meni ovako lično je izuzetno drago, znam da je UB ovde i u ranijim periodima imao dobre rukometaše i dobar rukometni klub i da su rukometna sredina, nije to sporno, da su dobijanjem ovog zatvorenog objekta ovde dobili sad bukvalno predispozicije da u nekim narednim godinama idu i više gore. Vidim da se lepo radi tu i sa mlađim kategorijama, tako da, evo, najavit ću 29. ili 30. decembra ćemo ovde organizovati reviju u mini rukometu za decu sa teritorije Zapadne Srbije. Znači, tu će biti sigurno preko 20 ekipa, i muških i ženskih. Vidjet ćemo se za 20 dana, pa ćemo onda, ono što se kaže, sumirati neke utiske o tom turniru. Hvala vam puno, gospodine Maksoviću, i naravno vidimo se uskoro. Hvala i vama što pratite i popularišete sport. Ovo vam kažem i u ime Rukometnog saveza Srbije, čiji sam ja član takmičarske komisije. Znači, nama je drago da mediji
i unutrašnjosti na lokalu prate i ovakva takmičenja. Nije samo bitno pratiti takmičenja seniorskih ekipa. Deci znači mnogo kada ih isprate, pa mogu sebe da vide sutra i na televiziji i ostalo. To samo daje jednu dozu popularizacije ne samo rukometa, nego svih ostalih sportova i nekog zdravog življenja o kojima mi stalno pričamo u medijima i ovako drugim nekih stvari. Hvala vam još jednom. Da čujemo utiske iz domaćeg tabora, pored mene je koordinator mlađih selekcija rukometnog kluba UB, Nebojša Jovanović. Ubljani su odigrali dve utakmice danas, sa kakvim uspehom? Pa danas dve utakmice, obe smo izgubili, ali protiv Loznice i Radničko iz Kragujevca, koji su definitivno najjači u ovoj ligi. Znači, danas je odigrano prvo i drugo kolo, igra se turnirski karakter na UB-u, znači dve ekipe nam nisu došle sa Kosova, jedna iz opravdanih razloga i iz Kruševca, Knez Lazar. Da li si zadovoljan onim što su momci pokazali protiv, kao što si rekao, mnogo jačih ekipa? Pa jesmo, moramo da budemo zadovoljni. To su Radničkog i Loznice druge ekipe, koje se inače takmiče u svojim ligama, kao što mi imamo svoju prvu ekipu, tako oni imaju svoj rang takmičenja. Ovo je za njih ovde običan jedan kao prijateljska utakmica, turnir ili kako bih već rekao. Gospodin Maksović iz Rukometnog saveza izneo je niz pohvala na račun organizatora, to sigurno prija i godi. Da, naravno, Maksa iz Aranđelovca, došao nam je i predsednik svih mlađih selekcija, Miroslav Kolak iz Kragujevca, on je tamo za zapičkim stolom, i oni su oduševljeni, planiramo 29. decembar, jedan veliki, veliki turnir mini rukometa, bit će preko 20 ekipa iz cele Srbije. Nebojša, još jednom sve čestitke na dobroj organizaciji, naravno vidimo se onda krajem godine. Naravno, prijatno.